Zamjenica predsjedavajućeg vijeća ministara Bosne i Hercegovine i ministrica spoljnih poslova Bisera Turković sa svojim saradnicima u okviru svoje radne posjete Sandžaku i Novom Pazaru sastala se sa predsjednikom stranke dr. Sulejmanom Ugljaninom. Povod ove posjete bilo je otvaranje Generalnog konzulata Republike Bosne i Hercegovine u Novom Pazaru. Predsjednik Ugljanin je iskazao zahvalnost zbog otvaranja Generalnog konzulata koji je važan korak u razvoju bilateralnih odnosa dvije susjedne države, posebno kada se radi o Bošnjacima Sandžaka. Ministrica Turković je izrazila zahvalnost SDA Sandžaka za jasnu i nedvosmislenu podršku Bosni i Hercegovini kao jedinstvenoj državi ravnopravnih građana i naroda. Ocijenjeno je da otvaranjem Generalnog konzulata u Novom Pazaru Bošnjaci Sandžaka postaju važan stabilizirajući faktor u međudržavnim odnosima Bosne i Hercegovine i Srbije.